Mi smo na pragu setve ozimih strmina. Imali smo dug period toplog vremena, praćen visokim temperaturama, koji je ubrzao sazrevanje kukuruza. Pa je u velikom procentu berba kukuruza na našim terenima obavljena. Prema našoj proceni na oko 65% od ukupno zasejanih površina. Međutim, ovaj kišni period odložio je berbu, ali u svakom slučaju kiša je i tekako dobrodošla jer je dugo nismo imali. Međutim, poljoprivredna proizvodnja je ipak neprekidan proces i sad nam sledi obrada zemljišta, predsetvena priprema i pravovremena setva ozimih strnina koja je značajan preduslov uspešne proizvodnje. Praksa pokazuje da je optimalan rok setve ozimih strnina kada za to postoji optimalni uslovi, odnosno kada je povoljna vlažnost zemljišta koja je najčešće ograničavajući faktor setve. Za pšenicu i ostale strnine dovoljno je ove godine obraditi zemljište na 12 do 15 cm, dakle redukovanu obradu primeniti tako uz pomoć teških tanjirača u 2-3 prohoda u zavisnosti od vlažnosti zemljišta i usitnjenosti žetvenih ostataka, kako bi i na taj način se može obaviti osnovna obrada i predsetvena priprema zemljišta vrlo brzo i na taj način ćemo ubrzati i setvu strnina. Da bi uspeh, znači ove redukovane obrade bio veći, potrebno je usitniti te žetvene ostatke, kvalitetno pripremiti zemljište i to znači je osnovni preduslov za dobru setvu, zatim ujednačeno klijanje i ravnomerno nicanje useva. Međutim, svako zakašnjenje u setvi najčešće je praćeno smanjenjem prinosa. Samim tim skraćuje se taj period između nicanja i početka bokorenja, a nekad se bokorenje tek desi u proleće, što nije baš poželjno jer se smanjuje potencijal rodnosti ozimih useva. Dešavale su se godine u kojima se setva obavljala i od 15. do 20. novembra i takva setva je često davala dobre rezultate prinosa pšenice. Ali je novembarska setva veoma veliki rizik za setvu ječma koja je osjetljivija na niske temperature od pšenice i tritikale. Setvu ozimih strnih žita van optimalnog roka setve u našim uslovima su optimalni rokovi od 5. do 25. oktobra. A znači setvu van optimalnog roka treba da prati povećanje setvene norme za 10 do 15%. Međutim, izbor sorte i njenog genetskog potencijala je također veoma važan, pored obrade, važan preduslov visokih prinosa. Prema novim zahtevima mlinarske industrije u cilju poboljšanja kvaliteta hleba, sve traženiji će biti hlebne sorte pšenice i sorte poboljšivači. Prema našoj preporuci, za setvu treba upotrebiti deklarisano seme pšenice u količini od 240 do 240 kg po hektaru i pored kvalitetne obrade, predsetvene pripreme i setve, bez mineralnih đubriva nema visokih i stabilnih prinosa. A također, agrohemijska treba naglasiti da agrohemijska analiza je osnova za preporuku đubriva. Pšenica može bez kalijuma ako ga u zemljištu ima 15 mg na 100 g. Međutim, ječa ne može. Treba upotrebiti NPK đubrivo s naglašenim fosforom jer ga na osnovu agrohemijskih analiza na našem terenu ima jako malo, tako da preporučujemo kombinaciju mineralnih đubriva za zemljište 8-24-16. Od sortimenta koje preporučujemo za ovu predstojeću sezonu, proizvodnu sezonu 2021. do 2022. Preporučujemo novosadski sortiment, Evropa 90, Piljano, NS 40, Krunu, Viziju, Zvezdanu. Za setvu ječma
Najbolje su se na našim ogledima pokazali NS525, Dvoredi, NS565, Jagodinac, Grand i Rekord, a od šestoredih Atlas i Nonius. Od Tritikala predlažemo Favorit i Oganj.